A poštovani gledalci, sa nama u studiju večeras Hasan Nuhanović, bivši prevodilac UN-a u Srebrenici. Preživio je genocid u Srebrenici, a izgubio roditelje i brat. Dobio spor protiv Holandije, a sada radi kao savjetnik za memorialni centar Srebrenica Potočari. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, suđenje za genocid Mladiću, Karadžiću, Tomašica, dan žalosti, evo skoro smo obilježili godišnjicu genocida u Srebrenici. Kako se vi sada osjećate, kako to djeluje na vas? Pa, nema neke razlike od prethodnih godina, da vam kažem. Osim naravno što sam ja prije nekoliko godina imao dženazu za majku i brata, a dvije godine prije toga sam imao dženazu za oca. I sad imaju tamo, također i za Amidžu. Tako da ja kad odijem u mezari u Potočarima, proučim Fatihu na ta četiri mezara. Evo, imamo tamo četiri nišana sad. I to je moja neka direktna veza sada sa Potočarima. Dobijen je spor, jeli, za krivicu Holanđana, ali možemo reći samo djelobično, dakle, za 300 do 500 žrtava. Mi ne znamo imena, nemamo te podatke, nemamo ništa precizirano. Šta to zapravo znači? Kakva je onda to vrsta satisfakcije? Vi ste imali slično iskustvo, dobili ste taj spor. Šta to sada znači? Pa ja mislim da ipak prerano govorite o tome šta to znači. Prije svega, mislim da na vaše pitanje treba da odgovore advokati, znači, koji predstavljaju porodice u toj konkretnoj tužbi, odnosno u tom sporu za koji je sada donešena prvostepena presuda. Koliko sam ja shvatio, ne može se govoriti ni o čemu konkretnom dok ta presuda ne bi bila pravosnažna, a da bi bila pravosnažna, mislim da se obje strane žalile, znači i tužitelji i država se žalila na presudu, tako da i čuo sam da je komentar advokata da bi trebalo još godina do dvije dana do pravosnažnosti te sadašnje presude. Znači, u ovoj formi u kojoj se ona sad nalazi. Kako je to bilo u vašem slučaju? U mom slučaju je bilo puno duži proces. Puno duži proces je bio. Recimo, ja sam se prijatno iznenadio, ajmo reći prijatno, jel? Da je, ne znam, negdje prvo ročište bilo, čini mi se u aprilu ove godine, a da je presuda prvostepenog suda bila sad u julu, tako da je proteklo svega 2-3 mjeseca između prvog ročišta i presude. Kod mene je to mnogo bilo duže, mnogo komplikovanije, znači meni je trebalo najmanje 3 godine da se sud proglasi nadležnim, 2 ili 3 godine čini se. To je prvi korak, inače ako mislite da imate slučaj na sudu, ako se sud ne proglasi nadležnim, ne možete ga ne imati. Zato mi je samo trebalo 2-3 godine, tu su bila žalba i tako da je prva saslušanja su bila 2005. godine, to je bilo, mogu da kažem, najinteresantniji dio suđenja i najbolniji u isto vrijeme, zato što sam se ja susreo oči u oči sa onim ljudima koji su te ljude istirali iz baze, dakle naše izbjeglice. Pa što o tome radi, kad je određena prvostepena presuda, vi ste rekli da ste zapravo bili svjedok pravljenja spiska, ja tačno imam otprilike tu i vaše riječi, na kojim se nalaze 239 imena muškaraca koji se nalaze u bazi UN-a. Ja samo da završim ovu misao. Znači, od 2005. do 2008. 3 godine proteklo do prvostepene presude, pa onda nakon toga drugostepena 2011. pa treće stepena 2013. godine. Dakle, moj proces je trajao skoro 12 godina. A što se tiče, pazite, kad kažem moj proces, nije to samo moj proces. Ja sam tamo govorio o generalnoj situaciji u Potočarima. Ja ga ne mogu prisvojiti da on bude moj, a da nije od ovih drugih ljudi i obrnuto. Znači, mi smo svi zajedno preživjeli srebrenički genocid. Dakle, ono što zovemo srebrenički genocid. I ne možemo da kažemo njihov slučaj, moj slučaj. Možemo formalno pravno da kažemo ko je pokrenuo koju tužbu, ali svi smo u istoj stvari. Dakle, svih nas se tiče sve to što se dešava. A što se tiče tih spiskova, vidite, znači da taj spisak od 239 imena nije napravljen, da on nije napravljen 12. jula 1995. godine, mi sada ne bismo imali čak nikakva imena. Ja ne znam sada na šta su mislili sudije tamo kad su pročitali neki dan presudu u kojoj se kaže čini mi se 300 da je osoba bila u bazi, oni tako kažu. Pa onda imamo advokate koji pominju broj 300 do 500, čini mi se, kao odnosi se presuda na 300 do 500 žrtava
misli se na muškarce i dječake uglavnom, jel? Ovaj, međutim, taj spisak je, koji je napravljen tog dana, imao 239 imena, čak je i to upitno, i to treba sve verifikovati, potvrditi. A već sam objašnjavao da je bilo dosta ljudi u bazi, dakle, dok je spisak sačinjavan, koji nisu htjeli da daju svoja imena i prezimena, uopšte podatke svoje, jer zapravo taj spisak je napravljen na inicijativu Frankena, zamjenika komandanta bataljona. Dakle, na njegovu inicijativu je napravljen spisak 12. jula. I to je bio njegov odgovor, pravljenje tog spiska, bio njegov odgovor, odnosno njegov pokušaj da izbjegne bilo kakvu odgovornost. Jer mi smo od njega tražili, kad kaže mi, mislim na oca Nesiba Mandžića, sebe, evo, i još nekoliko ljudi eventualno koji su tu pokušavali prema Holanđanima iznutra u bazi, da traže da Holanđani nešto učini za muškarce i dječake. Znalo se već 12. jula šta će se dogoditi, naravno. Evo, to sad presuda i potvrđuje. Umjesto da kaže, u redu, učinit ćemo nešto za muškarce, nemojte brinuti, ovaj, znamo da trebamo nešto da učinimo za muškarce, on je rekao, napravite vi spisak svih muškaraca u bazi. Kasnije je rekao da se pokuša napraviti spisak i muškaraca izvan bazi, istog tog dana, pazite. I u momentu kad su moj otac i Nesib Mandžić izašli na poziv čak generala Mladića iz baze, iz nekog Mladićevog razloga, oni su... Vaš otac je bio u delegaciji. Da, oni su htjeli da je... To je nakon povratka. To je nakon povratka sa onog sastanka iz hotela Fontane. Dakle, već je taj sastanak bio završen. Dakle, Mladić je već bio u masi ispred baze, u masi 20.000 ljudi koji su tamo bili. I moj otac i Mandžić su izašli sa Holanđanima zajedno tamo na poziv Mladića. Mislili su da iskoriste taj moment, eventualno dok su još tamo, da vide da se nekako spisak napravi i onih muškaraca koji su izvan baze, iako je to su znali malo te ne nemoguće, jer u bazi je bilo izvodljivo, izvan baze je bilo skoro nemoguće. Ali mislili su da pokušaju. Međutim, u međuvremenu, kad je moj otac htio nešto da kaže, jedan od mlađih i pratilaca ga je bukvalno nakautirao. Da li je to, ne znam, bio šamar ili je bio udarac pesticom, ja tu nisam bio, ali kasnije sam čuo, uglavnom oborio ga na zemlju, mog oca, mlađi pratilac. I ovaj, nakon toga su vraćeni u bazu otac i Nesi Mandžić. Nesi Mandžić je ostao živ, dakle. On živi u Logošu, jel? I on također išao je u tribunal, znači više puta, kao svjedok svjedočio ovom svemu. I ovo sve što sam ja sada naveo, to je već u tribunalu obrazlagano od strane svjedoka, tužioca, sudija i ostalih koji su involvirani u taj cijeli proces. Dakle, tako je nastao spisak od 239 imena. Njega su Holanđani krili praktično, možemo reći krili, nekoliko mjeseci nakon pada Srebrenice. Ja sam ga pronašao uz pomoć organizacije Human Rights Watch, koja ga je, dakle, na moju informaciju, na moje insistiranje pronašla preko Ministarstva vanjskih poslova i nalazila se u nekoj ladici Ministarstva obrane Holandije. Ja sam već 95. godine s tim spiskom pokušao da okupim poroce onih koji su bili na tom spisku. Nisam u tome uspio, ali sam taj spisak, zapravo cijela priča je počela sa spiskom 239. O odgovornosti Holandije, jer to je bilo nešto konkretno za što smo se mogli da držimo, dakle, razumijete. A naravno, ustanovljeno je, to će sad biti sad stvar neke istrage, dalje, tako dalje. Međunarodni Crveni križ je utvrdio po mojoj nekoj evidenciji da je ispred baze, odnosno ukupno, pardon, potičarno, bilo negdje skoro 2000 muškaraca i dječaka. Broj koji sam ja našao u knjizi nestalih je 1889, brojeći ta imena. I znamo, znači, koliki je broj ukupan žrtava. Da li će Holandija ikada u budućnosti, zapravo ne Holandija kao država, nego sud, jel? Da li će sud proširiti odgovornost Holandije, eventualno sa ovog broja na koji se presud odnosi, na neki veći broj? Ja to ne mogu znati, to niko ne može znati. Znači, informacije postoje. Ja sam preživjeli svjedok, neka me zovu na sud da svjedočim, ja ću ponoviti sve. Ono što sam ponovio 1000 puta, šta sam vidio, čuo, uradio, sve informacije koje imam ja ću dati Holandskom sudu i ostali koji imaju informacije. To je toliko ja mogu da uradim. Gospodin Havis, samo posljednje pitanje, vrlo kratko, nemamo mnogo vremena. Zakon koji je donesen isključivo ili usvojen na području federacije jeste da oni svi koji negiraju genocid u Srebrenici mogu biti 3 do 5 godina u zatvoru nakon toga. Ali ako to izgovorite na teritoriji federacije u Republici Srpskoj, ništa. Kako to komentirate? Slušajte, imate negiranje genocida, to se vidi na televiziji. Dakle, to radi Milorad Dodik i ostali ljudi.
tamo iz Republike Srpske, iz politike i ne samo iz Republike Srpske, u regionu se on negira generalno, onaj, i u Srbiji i tako dalje. Da li je to gore ili da li uopšte treba poreći šta je gore? Postoji osoba, recimo u ovom gradu koja radi u Ministarstvu sigurnosti Bosne i Hercegovine, za koju sam dobio informaciju da je umiješana u ubistvo moje majke, razumijete? Dakle, ne moram ponovo sad govoriti njegovo ime ovdje, jer je možda već nekad, nadam se, istraga pokrenuta, mada ta istraga navodno traje 7 godina. Hoću da kažem, postoji u ovom gradu, evo, konkretno ljudi koji su, po mojim saznanjima, umiješani u ubistvo moje majke, pazite. Osoba koja radi u Ministarstvu sigurnosti. Šta meni znači koja zakon? Osoba? Jeste to govorili ja? Pa mogu reći ime. Evo, Radenko Stanić se zove. Evo, zove se Radenko Stanić, znači. Šta meni sad znači zakon o negiranju genocida? On ne negira genocid. Zašto? Zato što ga niko ne zove na televiziju da priča o genocidu. Ali on je možda naredbodavac ubistva moje majke. Kaže možda, ja nisam ni sudija, ni tužilac, ni istražitelj, neka se to ispita. Šta hoću da kažem? Meni je bitnije da se procesuiraju ratni zločinci, razumijete, kojih ima stotine hiljade. Da li će ovo društvo imati snage za to, novca, volje i tako dalje u budućim nekom periodu 50 godina, vidjet ćemo. A te stvari o negiranju genocida, može neko da negira genocida koliko hoće, ali kada se pohapse ti ljudi i procesuiraju za zločine, može, nek negiraju onda, ali više nema pojente u tome. Gospodin Nuhanović, hvala vam puno za ovog ostalog. Ok, hvala. Hvala, prijatno.